Moskva je predala američkom ambasadoru u Rusiji Johnu Sullivanu pismo reakcije na američki odgovor na bezbednosne garancije, saopštilo je Ministarstvo inostranih poslova Rusije. 8 je glavnih teza iz odgovora Moskve Vašingtonu. Pod 1. SAD nisu dale konstruktivan odgovor na sve ključne predloge Rusije, uključujući odustajanje od širenja NATO-a, otvaranja baza na teritoriji bivših sovjetskih republika. U nedostatku spremnosti SAD za pregovore Moskva može da pribegne vojno-tehničkim merama, upozorili su u Ministarstvu inostranih poslova. Pod 2. Moskva insistira na tome da američke trupe i naoružanje budu povučeni iz centralne, istočne Evrope i Baltika. Sigurni smo da u tim zonama ima sasvim dovoljno nacionalnog vojnog potencijala. Spremni smo da razgovaramo o toj temi na osnovu člana 4 i 5 ruskog nacrta sporazuma, navodi se u tekstu. Po 3 crvene linije, kao i pravo Rusije na njihovu odbranu, i dalje se ignorišu. SAD i NATO uvećavaju vojnu aktivnost kod ruskih granica. 4. Moskva predlaže da se u okviru bezbednosnih garancija praktično realizuje ideja uvođenja moratorijuma na rakete srednjeg i kratkog dometa u Evropi. Kako se navodi, Moskva razmatra ovaj problem kao jedan od prioritetnih u rusko-američkom dijalogu. 5. Moskva insistira na tome da Kijev mora da realizuje minske sporazume, da se prekinu isporuke oružja Ukrajini, da se povuče već isporučeno oružje, da svi zapadni instruktori moraju da odu i da NATO odustane od vojnih vežbi sa Ukrajinom. 6. Rusija očekuje od SAD i NATO konkretne predloge o sadržaju i formama pravnog odustajanja alijanse od širenja na istok. 7. SAD i njihovi saveznici treba da odustanu od politike obuzdavanja Rusije i da preduzmu konkretne praktične korake za deeskalaciju vojno-političke situacije. I 8. Predlozi Rusije o garancijama bezbednosti treba da budu razmotreni u celini, bez izdvajanja pojedinačnih tačaka. Krajem prošle godine, u svetlu pogoršanja odnosa sa Zapadom i zaoštravanja situacije oko Ukrajine, Moskva je predala Briselu i Vašingtonu nacrte dokumenata o bezbednosnim garancijama. Kremlj insistira na prekidu vojne saradnje NATO-a sa postsovjetskim zemljama, odustajanja od otvaranja baza na njihovim teritorijama, ograničavanju raspoređivanja udarnog naoružanja kod ruske granice, povlačenju američkog nuklearnog oružja iz Evrope i neširenja NATO-a na istok. Rusija je 26. januara dobila pismeni odgovor, ali su zapadni partneri ignorisali sve osnovne tačke.